Forum Bošnjaka muslimana i Matica Bošnjaka Crne Gore pozvali su sunarodnike i sugrađane drugih nacionalnosti da na referendumu 21. maja glasaju za nezavisnost Crne Gore kao temeljni nacionalni i građanski interes Bošnjaka muslimana. Predsjednik Matice Bošnjaka Hamdija Šarkinović poručio je da Bošnjaci u Crnoj Gori ne mogu biti sa onima koji još nisu osudili genocid u Srebrenici. Biti za nezavisnost svoje države iznad jednevne politike ili partijskih interesa zaključeno je na sjednici održanoj u Podgorici. Bošnjaci muslimani poručuju da je nezavisna, demokratska i multietnička Crna Gora najbolji okvir za zaštitu prava manjinskih naroda, za društveni i ekonomski razvoj i prosperitet bošnjačko-muslimanskog naroda. Apelujemo na pripadnike bošnjačko-muslimanskog naroda i sugrađane iz drugih nacionalnosti koji baštine suživot i različitosti da na referendumu 21. maja glasaju da Republika Crna Gora bude nezavisna država sa punim međunarodno-pravnim subjektivitetom. Bošnjaci naglašavaju svoju sudbinu vezali za Crnu Goru, a ne Beograd ili Novi Pazar. Pojedincima iz reda našeg naroda koji su gromovito zagovarali samostalnost Crne Gore, a sada su na onu drugu stranu, poručujem da ima vremena da se vrate i da dođu sa nama jer su u zabludi, jer sam ubijeđen da ne mogu biti zajedno sa onima koji još nisu osudili genocid nad Bošnjacima u Srebrenici. Kao dio viševjekovnog bića Crne Gore, Bošnjaci ističu da nezavisnost sopstvene države mora biti iznad dnevne politike ili partijskih interesa. Bošnjaci muslimani nikad nisu imali dileme. Poštovaće državu u kojoj žive, a voljeće je onoliko koliko ona njih uvaži. Zato i očekujemo da će prava svih manjinskih zajednica u građanskoj Crnoj Gori biti i slovo zakona i dio života. Mi hoćemo Crnu Goru ustavno uređenu kao građansku državu u kojoj će suverenost zavisiti od svakog građanina koji u njoj živi, radi i ostvaruje svoje pravo, bude lojalan svojoj državi bez asimilacije, bez svojatanja. S pravima i slobodama manjina, kako je naglašeno Bošnjacima i drugim manjinskim narodima u Crnoj Gori, obezbijeđene su individualna i kolektivna prava, kao i nesmetan nacionalni i kulturni razvoj.